Mogu slobodno reći da sam odrastao u zvjezdane staze i da sam na neki način treki. Nisam onaj pravi zaluđeni treki, ali volim pogledati zapravo bilo koju seriju zvjezdane staze i obožavam zapravo taj cijeli Star Trek svemir koji su stvorili tijekom ovih zadnjih nekoliko desetljeća. Moja inače serija je Voyager. Ja sam odrastao zapravo najviše uz Voyager koji je išao otprilike tamo krajem moje osnovne škole i početkom srednje škole. Ali nakon Voyagera pogledao sam i kompletni Next Generation i zapravo taj Next Generation mi je postala najdraža Star Trek serija uopće. I kada je izašla vijest da će nastaviti zapravo priču o Jean-Luc Picardu u vidu serije Star Trek Picard, bio sam zapravo oduševljen i to mi je postala najiščekivanija serija ove godine. Ono što sam želio od serije je naravno dobra priča, ali osim toga zanimao me uvid u stanje tog cijelog svemira nakon kronološki zadnjeg filma Nemesis i one malo informacija koje smo dobili na samom početku Kelvin timeline-a u J.J. Abramsovim filmovima, odnosno zanimalo me što se dogodilo sa našim poznatim likovima i naravno samim kapetanom Jean-Luc Picardom, ali ne samo likovima iz Next Generation-a, nego i likovima iz cijelog tog Star Trek svemira. I to smo zapravo i dobili u ovoj seriji, što me stvarno oduševilo. Serija nije savršena, ali moram priznati da je ispunila ona moja glavna očekivanja. Problem s novim serijama je što su one odraz modernog doba. Dok ste nekad mogli uletiti bilo kad usred serije i pogledati jednu epizodu, sve bi vam bilo jasno jer su sve praktičke epizode bile samostalne. Danas, cijela priča je serializirana, odnosno priča se proteže kroz cijelu sezonu i ne možete ništa pogledati odvojeno. Osim toga, serije su postale puno dramatičnije i mračnije, što nekada nije bio slučaj, a to je opet odraz ove negativnosti koju imamo u svijetu i na internetu. I to se sve odrazilo i na utopijski svijet zvezdanih staza i federacije, koja je ovdje čak i neka vrsta negativca i s te strane zapravo potpuno razumijem ljude koji tvrde da moderne Star Trek serije nisu pravi Star Trek. Ja osobno nisam vezan za one originalne koncepte koje je Roddenberry imao, već vjerujem u nekakav napredak i progresiju, bila ona loša ili dobra, i to imamo ovdje. I Discovery i Picard su jednostavno moderne Star Trek serije i drugačije su od prethodnih jer jednostavno moraju biti. Vrijeme je prošlo i u stvarnom svijetu i u njihovom virtualnom svijetu, odnosno izmišljenom svijetu zvjezdanih staza, i potpuno mi je logično da su se određene stvari promijenile. I pošto je serija odraz našeg stvarnog stanja i modernog doba, jednostavno svemir zvjezdanih staza više nije ona utopija kakva je nekad bio. Znači, ova prva sezona, kako joj ime kaže, Star Trek Picard, prati umirovljenog admirala Jean-Luc Picarda nekih 20 godina nakon što je prestao zapravo biti kapetan Enterprise-a. I lik se naravno promijenio kroz to vrijeme, jer ovaj Picard kojeg ovdje imamo u seriji u osnovi nije onaj stari Jean-Luc Picard, iako u određenim trenucima vidimo crte onog starog kapetana Picarda. Čovjek je ostario, vrijeme je prošlo, ljudi se mijenjaju s vremenom, a osim toga hrpa raznih događaja su se dogodila tijekom tog perioda i jednostavno naš kapetan Picard se promijenio. No, Patrick Stewart savršeno nosi ovu seriju i čovjek se zapravo jako dobro drži za svojih 80 godina. Ovdje njegov lik usput Picard ima, ako se ne varam, 94 godine. I ja se veselim idućoj sezoni, nadam se još avantura ovog starog Picarda, jer sve zapravo oko njega mi se jako svidjelo u ovoj seriji. Bilo je jako puno elemenata koji su dobri, bilo je jako puno elemenata koji nisu dobri. Ukupno gledano sa serijom sam zadovoljan. Serija savršeno radi epilog na Next Generation i pogotovo na film Nemesis i ovdje vidimo posljedice koje je taj film, odnosno radnja tog filma, ostavila na našeg Picarda i saznajemo nešto o budućnosti, odnosno što se dogodilo sa nekim drugim likovima iz Star Trek svemira. Bilo to neki likovi koji su se pojavili samo jedanput ili neki bitniji likovi poput Seven of Nine koju smo pratili za vrijeme Voyagera. Ono što mi se posebno svidjelo je pažnja koja je posvećena kronologiji, jer ovdje imamo jako puno referenci na brojne stare događaje iz prethodnih serija, uključujući i Kelvin timeline, odnosno reboot, jer se dio priče ove serije zapravo bazira na onom malom elementu koji smo saznali u rebootanom svemiru. I to obožavam kad scenaristi paze i pokušavaju ne narušiti postojeći kanon, makar što je on upotrebljen za rebootanje cijelog svemira. Osnovna priča je zanimljiva, iako je već, ajmo reći, prožvakana, zato što cijela ta priča oko umjetne inteligencije je već viđena recimo u, ne znam, igrama Mass Effect ili u cijeloj Battlestar Galactici koja se zapravo zasniva više manje u osnovi na istoj priči. No ovdje je to odrađeno ok, iako zadnja scena, odnosno ajmo reći glavni negativac, je zapravo izuzetno bio razočaravajuć.
No, vidjet ćemo da li će nastaviti išta s tim u idućoj sezoni, ja se nadam da hoće. Ako ne u idućoj sezoni Picarda, možda čak u idućoj sezoni Discoverya. Jer su u drugoj sezoni već imali malu referencu na nešto slično, no da li je to povezano s ovim, vidjet ćemo. Ne želim ulaziti u spoilere jer ja mislim da vrijedi pogledati Picarda i pogotovo vrijedi pogledati Discovery koji mi je zapravo puno draži od Picarda i puno se više veselim recimo trećoj sezoni Discoverya nego drugoj sezoni Picarda. Da je ova priča ispričana nekada u doba Next Generationa, ja vjerujem da bi ova priča koja je ovdje ispričana kroz 10 epizoda bila kondenzirana na samo dvije kao nekakav specijalni two parter i vjerojatno bi tada još bolje funkcionirala nego sad u ovih 10 epizoda. To je problem zapravo svih modernih serija, jednostavno ima previše praznog hoda, ima previše razvlačenja i ima puno trenutaka koji ne vode nikud. I još dodatno k tome, ova priča je pokušala uvesti i neke elemente koji jednostavno nemaju smisla u cijelom tom, bar meni nemaju smisla u cijelom tom Star Trek svemiru. I to se pogotovo vidi u zadnjoj epizodi i u jednom elementu koji je ubačen, a koji je jednostavno, da spojlaću, bazira se na mašti. I ovdje me to zapravo jako smeta. Zanimljivo, mašta me ne smeta kada se koristi recimo u Doktoru Who, ali jednostavno mi ne paše u Star Trek svemir. Što se tiče likova, ovdje imamo i hrpu novih likova, imamo i hrpu starih likova. Od novih likova najdraži mi je vjerojatno kapetan Rios, odnosno novi kapetan broda koji surađuje sa Picardom. Njega je odglumio Santiago Cabrera, to je jedan glumac kojeg znam još od serije Heroi, tamo mi je bio fora. I ovdje je zapravo imao priliku pokazati svoje glumačko umijeće, s obzirom da glumi više sličnih, ali ipak različitih likova sa različitim naglascima i to je zapravo onako vrlo zgodno izvedeno. Što se drugih likova tiče, Michelle Hurd, ja iz nekog razloga volim vidjeti svugdje, iako njezina priča i nije baš imala neke koristi, nekog smisla i doslovno jedan element njezine priče nije vodio apsolutno nikud. Bio je potpuno nepotreban. Alison Pill mi je općenito nekako antipatična, no dobro, to je samo moje mišljenje, no jedini lik koji je apsolutno nepotreban je mladi vilenjak, odnosno romulanski samuraj, koji jednostavno ima samo možda dvije scene gdje ima neke koristi od njega i ti trenuci su se zapravo mogli predati nekom drugom liku, recimo 7 od 9, odnosno Jeri Ryan, koja je inače bila nekada u seriji Voyager i ovdje se vratila čak u većoj ulozi nego što sam mislio da će imati. Moram priznati da se Jeri Ryan drži izvrsno, izgleda praktički bolje nego što je izgledala prije po mojem mišljenju. Ja se nadam da će je ostaviti i u idućoj sezoni i dati joj još nešto veću ulogu. Osim nje, dobili smo još neke stare likove, dobili smo Borga Hugha, koji se pojavio u jednoj epizodi Next Generation i ovdje je bilo lijepo vidjeti produžetak njegove priče. A od bitnijih likova gostuju nam i Troy i Riker i moram priznati da je Riker ovdje zapravo na samom kraju jako dobro iskorišten. Nadam se da ćemo iduće sezone dobiti i druge likove Next Generationa poput Geordia i Worfa, da vidimo što se s njima dogodilo. Dakle, Picard je ok, jedna onako nostalgična serija, čisto da vidite što se dogodilo u tom svemiru kasnije, što se dogodilo sa našim likovima koje smo nekada voljeli gledati. Ima jako puno problema i jako puno elemenata koji ne funkcioniraju, no nadam se da će ih u idućoj sezoni popraviti. Kažem, sad se više veselim Discoveryu, zapravo koji me oduševio sa prve dvije sezone. Manje se veselim toj drugoj sezoni Picarda, no nadam se da će stvarno napraviti nešto bolju i čvršću priču sa puno manje praznog hoda. Pišite mi u komentare da li vi volite Star Trek, da li ste gledali Zvjezdane staze, koje ste serije gledali, da li ste gledali možda samo filmove, da li planirate gledati Picarda ili ste ga već pogledali i naravno kako vam se svidio. Ostavite like, pretplatite se na kanal ako već niste i do idućeg videa vas pozdravljam.